Za ovu interesantnu poslasticu koju možete da jedete samo u vreme cvetanja bagrema treba malo vremena. Treba obrati lepe mlade cvetove bagrema na čistom mestu, najbolje u šumi. Ako ima potrebe, cvetove operite i prosušite. Umesiti testo za palačinke. 2-3 jajeta, prstohvat soli, voda, brašno po potrebi, malo ulja. Sve lepo sjediniti. Sipati ulje u tiganj. U dobro zagrejano ulje pržiti cvetove bagrema koje smo umočili u testo za palačinke. Pržiti sa obe strane tako da se uhvati žuta korica. Pržene cvetove vaditi iz ulja i staviti na papirni ubrus da se višak masnoće ocedi. Pohovane cvetove servirati posute s šećerom u prahu. Jako ukusna poslastica koju svako treba bar jednom da pojede za vreme sezone cvetanja bagrema.